I ove godine povodom dana grada Vranja 31. januar održani su sportski susreti na 7 različitih turnira. U organizaciji grada Sportskog saveza i sportske hale 3 dana su trajala sportska nadmetanja ekipa koje su se borile za priznanje i pehar. Prvog dana u petak održan je turnir u džudu na kome su se takmičili članovi džudo kluba Vranje i vranjskih osnovnih i srednjih škola. Učešće na turniru su uzeli predstavnici Vojske Srbije i policije. Turnir u malom fudbalu trajao je 3 dana, a učestvovalo je 8 ekipa radnih organizacija. Turnir je odigran u sportskoj hali, a igralo se po kup sistemu. U petak su na programu bili mečevi četvrtfinala, u subotu se igralo polufinale, a juče finale i utakmica za treće mesto. U finalnom meču ekipa Alfa Plam je pobedila Bat i osvojila prvo mesto. Drugi je Bat, a treća je ekipa Vojske Srbije. Povodom dana oslobođenja grada od Turaka 31. januar organizovane su mnoge aktivnosti, a pored ostalih i sportske, gradski većnik za sport, gospodin Nenad Đorđević. Gospodin Đorđeviću, danas je počeo turnir u džudovu, evo sada ste otvorili turnir u malom futbolu. Dobra organizacija, šta imate da kažete povodom ove organizacije i koje nas te aktivnosti očekuju do kraja ove manifestacije? Pa hvala vam, upravo i to na neki način cilj da se obeleži prvo, kao što smo i rekli, 142 godine oslobođenja od Turaka. Na neki način ovo je način, kako smo i rekli u otvaranju, da ćemo se mi jednim sportskim sadržajem, jednim dobrim navikama, nadmetanjima i sličnim stvarima boriti protiv tih ružnih stvari koje su bile i kroz šta je prošla i naša država, kažem, i naš narod. To je 142 godine oslobođenja od Turaka. S druge strane, ovdje imamo otprilike 8 ekipa koje su se pridružili i obeležavaju ovaj turnir u malom fudbalu. I to je tradicionalno da mi pozivamo onake neke značajne ustanove iz grada ili organizacije i da budu članovi, odnosno da naprave po jednu ekipu i da se ovdje pre svega ovdje akcenat na druženju, apsolutno znači akcenat na rekreaciji. Nemamo ovdje nikakvih nagrada, sem onih simboličnih na kraju prehara, medalja i diploma zahvalnica. Subota je bila rezervisana za stolni tenis u odbojku. Stolnoteniski klub Top Spin odlično organizovao turnir u sali Doma kulture. Prvog dana su se takmičili stolnoteniseri mlađih kategorija, njih oko 250. Turnir je imao i međunarodni karakter, jer su pored takmičara iz Srbije nastupili stolnoteniseri iz Bugarske i Severne Makedonije. U nedelju su igrali seniori i veterani. U maloj sali hale sportova odigran je turnir u organizaciji odbojkaškog kluba Panda. Tri ekipe Panda, Topličanin iz Prokuplje i Radan iz Lebana, takmičile su se sa svojim pionirskim timovima. Ekipa iz Lebana je osvojila prvo mesto pobedivši Pandu u finalu. Pozvana je na turnir ekipa Pirota, ali se nije pojavila u Vranju. U nedelju su se završavala sportska takmičenja, pa ih je bilo i najviše. Na Besnoj kobili u organizaciji istoimenog skijaškog kluba održan je memorialni kup u skijanju Đulbas i Kace. Takmičari iz Vranja i okoline u svim starosnim kategorijama vozili su trke na stazi koja je bila vrlo dobra za skijanje. Pobednicima po kategorijama dodeljena su priznanja. Šah klub Vranje organizuje u sali Doma učenika šah turnir svih starosnih kategorija i zvanja. Oko 50-ak šahista iz 8 gradova i opština su pokazali svoje umeće na 64 polja. Turnir u košarci igran je sa juniorskim selekcijama. Panter iz Vranja, junior iz Niša, Aktavis Akademije iz Leskovca i Topličanin iz Prokuplja su prikazali dobru igru i zavidno košarkaško znanje. Prvo mesto su osvojili Panteri, druga je Aktavis Akademija, a treći junior. Kruna sportskih svečanosti biće manifestacija izbor najboljih u vranjskom sportu za 2019. godinu, koja će se održati u utorak u restoranu A2 sa početkom u 20 sati. Komisija koju je naimenovalo gradsko veće izabrala je najbolje koji će svoje priznanja dobiti na pomenutoj svečanosti. A počeo je drugi deo šampionata u prvoj ligi za odbojkašice. Na startu veliko iznenađenje priredile su odbojkašice Vranja. Izgubile su u ligu od poslednje plasiranog tima Spartaka rezultatom 3-2 u setovima. Iako su važile za apsolutnog favorita i najavljivali su sigurnu pobedu, vranjske odbojkašice su osvojile samo jedan bod. Vranje je povelo u prvom setu sa 1-0 jer je rezultat bio 23-25. Spartak okreće rezultat u drugom i trećem setu koji su završeni 25-16 i 25-20. Četvrti set Vranje glatko dobija sa 25-14 i onda fijasku u taj breku 15-7. Odbojkašice Vranja su pale za jedno mesto na tabeli i sada su šeste sa 16 bodova koliko ima i petoplasirano Takovo iz Gornjeg Milanovca. U narednom kolu Vranje dolazi Dinamo iz Pančeva.